se deca takmiče u uzrastu od 2006. do 2010. godišta. Očekujemo ove godine zaista zanimljive i interesantne utakmice i mečeve koji će se igrati u Baum Hali. Najbolje ekipe takmičit će se narednih 8 vikenda, igraće naravno onaj prvi festivalski deo, a potom će u Beloj Palanci 10. marta se održati završni turnir gde će najbolje ekipe sa teritorije Pirotskog futbolskog saveza uzeti učešće za prvaka regiona Istočne Srbije, odnosno na završnim turnirima za prvaka regiona Istočne Srbije, a najboljima sa završnih regionalnih turnira predstoji takmičenje za prvaka Srbije u ovogodišnjoj Minimaxi ligi. Minimaxi liga je, kao što znate, projekat koji već 18. godinu za redom organizuje se pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Srbije i to je najbolji projekat koji je UEFA prepoznala i nagradila u uzrastu dece do 12 godina. Mi smo posebno ponosni na ovaj projekat koji, pored svih pozitivnih sportskih vrednosti, promoviše pre svega želju za igrom i moto Minimaxi lige igre fudbal budi srećan. Takođe smo posebno ponosni na sve dečake i devojčice koji su svoje prve fudbalske korake napravili upravo na terenima Minimaxi lige. Samo da podsjetim da su evropski i svetski prvaci u mlađim kategorijama i praktično učesnici svih završnih turnira za mlađe kategorije na evropskom i svetskom nivou svoje prve fudbalske korake napravili upravo u Minimaxi ligi. Danas sa nama su predstavnici škola fudbala i fudbalskih klubova koji moram da mi se zahvalim zaista za sve ono što oni rade da bi animirali danas decu, da bi se bavili dakle fudbalom i omogućili jedan nesmetani fudbalski razvoj. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga uz podršku sportskog centra i grada Pirota rade na stvaranju ambijenta i uslova, naravno uz pomoć vas medija, da ta dečica zaista imaju uslove za jedan normalni fudbalski razvoj. Još jednom se zahvaljujem i pozivam naravno sve ljubitelje fudbala da vikendom posete utakmice Minimaxi lige koje će stigati ove godine u Baum Hali.